Od sume će vam se zavrtati u glavi. Brak Jelene Karleuš i Duška Tošić je danima žiži interesovanje jer je pevačica na Božić prijavila supruga za porodično nasilje. Prvoosnovno javno tužilaštvo u Beogradu predložilo je nedavno sudu da futboleru Duško Tošiću produži hitnu meru zabrane prilaska i komuniciranje sa suprugom, pevačicom Jelenom Karleušom. Nakon što je prvoosnovnom tužilaštvu u Beogradu dostavljen izveštaj policije u vezi Jelene Karleuš i Duška Tošića, tužilaštvo će izvršiti i dodatne provere preko centra za socijalni rad, potvrđeno je za Kurir. Mnogi su se zapitali da li će popularni par završiti svoj brak razvodom ili će uspjeti da prevaziđu trenutnu krizu. U slučaju razvoda Jelena bi mogla da dobije veliku količinu novca, toliko da ne bi morala da radi do kraja života, ako je suditi po ciframa koje su se pominjale u domaćim medijima tokom prethodnih godina. Uglavnom se sve što bračni drugovi steknu za vreme trajanja braka deli na pola. Tošić je zarađivao enormne sume nakon stupanja u brak sa Jelenom Karleušom. Najprije igrao za reprezentaciju Srbije da bi potom prešao u Crvenu zvezdu, onda i u turski klub. Pored ostalih klubova, Duško je najveći uspjeh kao i zaradu ostvario u turskom klubu Bešiktašu, kojem je igrao od 2015. godine do 2018. Prema pisanju medija za ove tri sezone u poznatom klubu, Tošić je zarađivao 1.250.000 evra godišnje, što je povišica u odnosu na tadašnjih 900.000 evra i imao je bonus od 4.000 evra za svaki odigrani meč. Nakon velikog uspjeha u ovom klubu, Duško prešao kineski, gde je bio još plaćeniji. Naime, zarađivao je 5.800.000 evra po sezoni, kako su pisali domaći mediji, time je postao najplaćeniji srpski fudbaler. Kada bismo sabrali samo novčani prihodi iz ova dva kluba, bez uzimanja u obzir prethodnu zaradu, bonuse, premije kao i izdatke za klub, menadžere i ostale troškove koje je fudbaler sigurno imao, Duško Tošić u periodu od 2015. godine pa do 2020. zaradio oko neverovatnih 18 miliona i 750.000 evra. Po toj pretpostavci Jeleni bi trebalo da pripadne pola od ove sume novca, što iznosi nešto više od 9 miliona evra.